Takmičari i članovi Kragujevačkog kluba snage osoba sa invaliditetom Aura osvetlali su ime grada iz koga su sa mnogo volje, želje i snage otišli u Knjaževac kako bi se borili na državnom i svetskom prvenstvu u powerliftingu, odnosno bench pressu. Ponosno su sa sobom doneli 15 medalja, naglašavajući da su stekli još veće samopouzdanje za još bolje pripreme za naredna takmičenja. Ni ja nisam isprva bio svestan vrednosti tog sporta i suštine u stvari negde što taj sport može da pruži osobama sa invaliditetom. Mi smo negde, možda se reći, dosta kasno ishvatili da smo u stvari kao Kragujevčani veoma jaki, da imamo izuzetno kvalitetnu ekipu koja je sačinjena uglavnom od mladih ljudi. Oni su svi osobe sa invaliditetom, ali su predivna bića. Oni možda ne čuju, ne možda, nego to je sigurno, ali imaju takvu volju, takav duh i takvu dušu da je jednostavno privlače. Grad je uvek tu da podrži sve sportske klubove, pa tako i one koje čine osobe sa invaliditetom, rekao je Nikola Urošević, pomoćnik gradonačelnika za unapređenje i razvoj sporta. Čestitajući na brojnim medaljama, Gordana Damljanović, članica Gradskog veća za zdravstvenu i socijalnu zaštitu, je tokom prijema kazala da su svojim vrhunskim rezultatima članovi kluba Aura dali dobar primjer drugima kako se treba boriti. Ovo što su postigli je životni maestralni uspeh za njih, a ponos za grad. Sa relativno malim finansijskim sredstvima oni su postigli ono o čemu maštaju sportisti, vrhunski sportisti. Mislim da sledeći korak priprema za paraolimpijadu, a grad će im svakako u tome pomoći. Evo, oni planiraju već neke sportske susrete krajem meseca novembra i grad će svakako pružiti ruku podrške i pomoći na najbolji mogući način njihove napore. Ovo je i inkluzija i integracija, ali ovo je demonstracija snage, sile, sposobnosti, prevazilaženja ljudskih granica. Članovi Kragujevačkog kluba snage osoba sa invaliditetom Aura već predano vežbaju i ozbiljno se pripremaju za naredna sportska takmičenja osoba sa invaliditetom, koja će osim u Srbiji biti organizovana širom sveta.